الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم ما بعد. Od jako opasnih bolesti koje pogađaju čovjekovo srce jeste njegova tvrdoća, tvrdoća srca. Uzvišeni Allah kaže: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. I nakon toga vaša su srca postala tvrda, pa su ona tvrda kao kamenje ili su tvrđa od toga. Znači, čovjekovo srce može biti jako tvrdo. I potvrda tvrdoće čovjekovog srca navodi se u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, da je jedne prilike Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme pokazao svojom rukom prema Jemenu i rekao je, kaže, ovamo je, kaže, na strani Jemena surovost i grubost srca, i ona se nalazi kod stočara, kod vlasnika deva, koji slušaju buku pri njenom gonjenju u plemenima Rabija i Mudar, odakle će se pojaviti šejtanski rogovi. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je grubost pri ljudima, vlasnicima deva, zbog prirode tih životinja. I došlo je u hadisu koga bilježi imam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca od Ibnu Omara radijallahu anuhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže, inne eba'de nasi min Allah el kalbul kasi. Najdalji čovjek, kaže, od uzvišenog Allaha jeste čovjek koji ima tvrdo srce. I zabilježio imam Ahmed u svojem usnedu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Horire, da je došao neki čovjek kod poslanika Zosame i požalio mu se na tvrdoću svoga srca. Pa mu je rekao poslanik Zosame, ako želiš da raznježiš svoje srce, da bude mehko, kaže, nahrani siromaha i pomiluj siroče po glavi. Nahrani siromaha i pomiluj siroče po glavi, to će ti pomoći da se tvoje srce raznježi. Ebu Darda je govorio, zabilježi imam Ibn Šejbe u svojemu Sanefu, da je Ebu Darda radijallahu anhu govorio, kaže, Allahu se utječem od licemjerne bogobojaznosti. Pa su kazali, kakva je to licemjerna bogobojaznost, o Ebu Darda? Pa je rekao, kaže, vidiš čovjekovo tijelo da je bogobojazno, a njegovo srce nije bogobojazno. Tijelo bogobojazno, a srce nije bogobojazno. Naši fakihi, naši učenjaci, islamski pravnici su davali ljudima savjete. Od tih savjeta jesu sljedeći. Da su govorili, kažu, ko bude radio za ahiret, Allah će mu preuzeti njegove dunjalučke potrebe. Allah će mu riješiti njegove dunjalučke potrebe i neće sa tim imati nikakvih opterećenja. Ko, kaže, bude popravio svoju nutrinu, Allah će popraviti njegovu spoljašnjost. Jer je nutrina osnova, srce je osnova. I kaže, kažu učenjaci, ko popravi između sebe i Allaha vezu, kaže, Allah će popraviti njegov odnos sa ljudima, sa Allahovim stvorenjima. I nemoguće je da čovjek ima lijep odnos sa svojim gospodarom, a da nema lijep odnos sa ljudima. Jer lijep odnos sa Allahom mora rezultirati lijepim odnosom ili sa Allahovim stvorenjima. I zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj velikoj povijesti od Ahmeda ibn Abil Havarija, da kaže, čuo sam Sulejmana Ed-Daranija, Ebu Sulejmana Ed-Daranija, da je rekao, kaže, ako bude u srcu čovjeka ahiret, kaže, dođe dunjaluk i pravi konkurenciju. U srcu čovjeka ahiret, dunjaluk dolazi i nameće se. A kaže, ako u srcu čovjeka bude dunjaluk, ahiret neće doći i nametati se. Jer je, kaže, ahiret je ponosan, a dunjaluk je prezren. Pa dunjaluk dolazi da pravi konkurenciju samo od sebe, ali ahiret to neće. Pa čovjek mora
pobrinuti se o svome srcu, znači da u njegovom srcu bude najveći udio za ahiret. I zabilježio imam Ebu Nuaym u svome dijelu Al-Hilije od Hasana ibn Atije radijallahu anhu da je govorio, kaže, ljudi stoje u namazu, u istom namazu, isti namaz klanjaju, iza istog imama. Kaže, između njihovih namaza, kao između nebesa i zemlje. Stoje rame uz rame, uče iste zikrove, slušaju istog imama, a njihovi namazi se uveliko razlikuju. Zbog čega se razlikuju? Zbog srca. Zbog srca. Zbog onoga što je u srcu. To je ta razlika. U jednog tvrdo srce, u drugog nije tvrdo. U jednog srce je prisutno u namazu, a drugi je odlutao jer u svome namazu. Iako su jedan i drugi skinuli svoje obaveze što se tiče obavljanja namaza, međutim čovjek može ponekad izaći iz namaza, jel tako, da nema od njega osim ovaj jedan dio njegov. Bilo da je to ovaj petina, šestina, sedmina, osmina, desetina, ovisno znači koliko je bio prisutan jeli, u svome namazu. Pa je čovjekovo srce, znači ta osnova na koju se sve vraća. Molimo stvoritelja te barake o ta'ala da popravi stanja naših srca. Wallahu ta'ala anem. Wa sallallahu ala nebina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.